samo udruženje Sremska svinjokolja Kobasijada je u pripremi za našu manifestaciju, ali pre naše manifestacije naša ekipa odlazi u Bosanski Petrovac sljedećeg vikenda, znači petak, subotu i nedjelju su tamo. Tamo je takmičenje u pravljenju kobasice i takmičenje u suvoj fermentisanoj kobasici. Jedan član naš će biti u žiriju za ocjenjivanje, a ostala ekipa će se takmičiti u pravljenju kobasice. I zamolili su nas organizatori da pokupimo i odavde neke uzorke suve fermentisane kobasice, da se donese tamo pa da bude, da imaju više uzoraka i sa više podneblja što se tiče gdje se pravi kobasica. A što se tiče naše pripreme za našu manifestaciju, malo smo duže čekali odobrenje Ministarstva vodoprivrede, šumarstva, poljoprivrede, odsek veterine, da nam odobre, pošto je Šid već duže vreme zaraženo područje sa svinjskom kugom, pa nismo čak ni mi mogli jesenas u oktobru da organizujemo Srem Klopkop Fest, ali sad su nam evo napokon danas odobrili da možemo održati našu Sremsku kobasijadu. To je, sve već naši sugrađani znaju, to je takmičenje u suvoj fermentisanoj sremskoj kobasici. Manifestacija se održati 10. u sali Slovačkog doma, 9. posle podne se mogu doneti uzorci od suve fermentisane kobasice, predati, a žiri će od 13 sati 10. ocenjivati kobasice i u 19 sati će biti proglašenje pobednika, malo nekog orkestra, što kaže da se zabave ti sami takmičari, razmene svoja iskustva, jer svake godine, mislim da smo prošle godine imali oko 90 uzoraka, mislim da će i ove godine tako biti, jer ova godina je možda idealnija što se tiče za sušiti i fermentisati kobasicu. Jedini je problem što ljudima koji su imali više toga, imali te zaraženo kugom, ta naša sela Višnjićevo, Morović, Adaševci, Vašica, ti možda neće imati, ali mislim da ćemo i ove godine imati dosta uzoraka.